Više od pola svog života pisac Dušan Kovačević posvetio je stvaranju za Zvezdara teatar, a predstava Udovica živog čoveka je njegov 12. komad za ovo pozorište. Kovačević kaže da ga je dugo pisao i da je nekako došao u pravi čas da se izvede tokom proslave jubileja. Predstava već u samom naslovu, kroz ironiju i podnaslovu prepisivanje života, nagoveštava skrivenu poruku preko koje Kovačević pokreće aktuelnu temu nasilje nad ženama. Kad država ne funkcioniše, kad ne radi svoj posao, onda ljudi preuzimaju ulogu države i vrše egzekuciju. To se inače zove običajno pravo. A reč je zapravo o nečemu što je već postala epidemija kod nas, a to je nasilje nad ženama. I kad se neko žali nekome, nekoj službi, sada ne nabrajam koje su sve to službe, a služba ne reaguje, ili čak štiti onoga ko vrši nasilje, vrlo često su to uniformisana lica kojima niko ništa ne može. Generalno mislim da pozorište i uvek se oslanja na trenutak u kome živi i većina dobrih tekstova počiva na tome da osvešćuje društvo i opominje na neke okolnosti i probleme u životu. Mislim da je ovo komad u slavu žena. Nisu muškarci baš najbolje prošli ovog puta kod Duška. Četiri pozorišta iz regiona obeležit će ovaj jubilarni oktobar. Narodno pozorište Republike Srpske iz Banja Luke sa predstavom Ožalošćena porodica nastupit će 9. oktobra, predstava Kumovi Nikšićkog pozorišta 10. Zatim Gradsko dramsko kazalište Gavela iz Zagreba sa predstavom Moj tužni monstrumi 11. oktobra i dan kasnije Centar za kulturu Tivat sa predstavom Mirandolina. Obeležavanje jubileja završava se 13. oktobra premijerom dokumentarnog filma Kuća među zvezdama. Film od 50 minuta otvara citat Dušana Kovačevića. Pozorište je kuća u kojoj žive ljudi zaljubljeni u pozorišne iluzije. Takođe je film isto emotivan i sadrži brojne neke lepe priče koje su nastale u našoj Zvezdari ovde u prethodnih 40 godina. I deo, naravno sad, ove naše proslave i svega i publikacije. Najzanimljivije je što smo koristili mogućnost kamere koja može da snima 360 stepeni i što smo pokušali da publiku smestimo u centar zbivanja neke radnje na sceni. Za dosadašnjih 40 godina u Zvezdara teatru odigrane su 94 premijere većinom domaćih pisaca, a odigrano je skoro 8000 predstava za više od 1.700.000 gledalaca.